živi od jednog takvog biznisa. To je nešto što je posebno interesantno u tom pogledu. Beograd stvara jedan biznis centar. Vi znate, on je kod Interkonta, Hayata i Genexovih apartmana i u tom delu, što je vrlo značajno. Ako nastavi se sa ovakvim interesovanjem, da će Beograd vrlo brzo postati jedan od bitnih finansijskih centara.